Cijenjeni gledalci, dobroveče. Na programu televizije Novi Pazar počinje Dnevnik. Na samom početku Dnevnika da pogledamo koje su to najvažnije vijesti koje su obilježile dan koji je na izmaku. Ko ima pravo da naredi policiji da ne vrši svoju službenu dužnost i zašto policija štiti nasilnike? Samo su neka od pitanja sadržana u saopštenju za javnost Sandžačke demokratske partije. Pribojska ulica u naselju Lug dobila još jedan uređen krak. U Novom Pazaru danas održana druga sjednica savjeta Raškog upravnog okruga na kojoj su analizirani aktuelni problemi sa posebnim akcentom na trenutnu situaciju u Novom Pazaru. Predstavljen projekat Novi Pazar za bolje uslove života interno raseljenih lica i povratnika, koji ima za cilj podršku sprovođenju lokalnog akcionog plana i ekonomskog osnaživanja interno raseljenih lica i povratnika. Novopazarke Ajla Lukač i Sajda Bukvić u finalu low kicka na evropskom prvenstvu u Bratislavi. Vrijeme sutra promjenljivo oblačno, ali i dalje toplo za ovo doba godine. Temperatura do 24 stepena. Odustajte od svojih prava. Upišite se u poseban birački spisak. Pripadnik nacionalne manjine upisuje se u poseban birački spisak isključivo na lični zahtjev i može biti upisan u samo jedan poseban birački spisak. Upisom u poseban birački spisak stičete pravo učestvovanja na izborima za nacionalni savjet svoje nacionalne manjine, preko kojeg možete ostvariti prava. U oblasti obrazovanja. U oblasti kulture. U oblasti obavještavanja. Službene upotrebe vašeg jezika i pisma. Za upis u birački spisak neophodan je lični zahtjev građana, što praktično znači da bez ličnog angažmana pripadnica i pripadnika nacionalnih manjina u čitavom procesu ta prava neće moći da budu ostvarena u punoj mjeri. Pozivamo građane Sandžaka da se upišu u poseban birački spisak kako bi mogli da glasaju na izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće. Bez upisa u poseban birački spisak nemate pravo glasa. Ovako, smanjim račun za struju bar za pola. Zakačim se malo na jednu komšiju, malo na drugog, niko ništa ne osjeti. Ne razumem. Krađom električne energije kradete od svih nas. Pa šta sam uradio, samo 3 godine se kačim. Krađa struje je krivično delo. Nelegalno priključenje na elektroenergetsku mrežu je opasno po život. Zato razmisli još jednom. Krađa struje može skupo da te košta. U renoviranom salonu, na starom mestu, sa novim proizvodnim asortimanom. Nameštaj Tahirović. Učinit će vaš dom posebnim. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Sandžačka demokratska partija u saopštenju za javnost postavlja pitanje ko ima pravo da naredi policiji da ne vrši svoju službenu dužnost, ističući da je takav čin najozbiljniji primjer brutalnog ugrožavanja sigurnosti građana Novog Pazara, istovremeno izražavajući bojazan da se ovog puta to dešava pod zaštitom institucija zaduženih za čuvanje sigurnosti. Sandžačka demokratska partija stoji čvrsto iza svojih odbornika i imenovanih lica koji su bili napadnuti na sednici Skupštine grada, navodi se u saopštenju za javnost te političke partije. Iz tog razloga pitamo pripadnike policijske uprave u Novom Pazaru zašto štite nasilnike koji su po nalogu funkcionera Zukorlićeve SPP došli da se obračunaju sa odbornicima i radnicima gradske uprave, javnih preduzeća i ustanova. Možda je najbolniji primjer Kemal Totić, osoba koja je identifikovana na snimcima videonadzora, kao napadač na direktora kulturnog centra Huseina Memića. Iako je napadač identifikovan prijavljen izdat nalog za privođenje, taj nalog je na tajanstven način stopiran, tvrde u SDP-u. SDP postavlja pitanje ko to ima pravo da naredi policiji da ne vrši svoju službenu dužnost. Ističu da je takav čin najozbiljniji primjer brutalnog ugrožavanja sigurnosti građana Novog Pazara, izražavajući bojazan da se ovog puta to dešava pod zaštitom institucija zaduženih za čuvanje sigurnosti. Sandžačka demokratska partija to neće dozvoliti, poručuju na kraju saopštenja.
Pribojska ulica u naselju Lug dobila je još jedan sređen krak. Asfaltiran je dio preko puta parka Zelenak. Mještani ističu zadovoljstvo što su posljednjih nekoliko godina dobili daleko bolje uslove za život. U ovom delu grada nekada je bila deponija. Posljednjih godina lokalna samouprava Novog Pazara uradila je mnogo za sve građane. Sređena je centralna ulica Park Zelena koji svakog dana okuplja veliki broj dece i mladih koji ovdje imaju sve uslove za bavljanje sportom. Sada je sređen još jedan krak Pribojske ulice u naselju Lug. Meštani koji ovdje žive u velikom broju danas su došli da pozdrave gradonačelnika Nihata Biševca, njegove pomoćnike i ostale predstavnike lokalne vlasti. Kažu da su im sada uslovi za život daleko bolji. Ovo je jedno od boljih naselja. Odrađene su gotovo sve ulice, asfaltirane, ima još par krakova. I zakopit ćemo ovaj deo, ovaj krug u Pribojskoj ulici. Značenje ovog asfalta je veliko, samo da se prašine naguta ovdje kad prolaze kamion ili auta. Ima ovdje male dece, tako da bit će im lijepo da igraju i fudbal. Pre 10 godina ovo je naselje bilo jedno naselje sa divnim deponijama, sa neuređenim ulicama, sa neuređenom infrastrukturom. Sad su sve ulice asfaltirane. Imamo dečje igralište, imamo sve uslove za normalan život. Tako da ova ulica, asfaltiranje ulice je još jedan dokaz da ova lokalna samouprava radi po planu, da radi kako treba. Put, odnosno asfalt, voda, struja, kanalizacija, to je osnovno, znači, za jedan normalan i pristojan život svakog čovjeka. Oni ne obećavaju mnogo, ali puno rade, samo nek nastave ovako i nema šta više. Znači mnogo. Ne samo mene, nego svim meštanima, naročito ovog naselja vamo. Vrlo je dobro. Zbog toga sam mi došao malo da posmatram, da pogledam. Novi Pazar je i dalje veliko gradilište. Radi se u naselju Ćukovac, ulica 8. Marta i Gojka Bačanina. U Selakovcu oko tri ulice. Mnogo je ulica koje se u ovom trenutku pripremaju za asfalt. A pomoćnik gradonačelnika zadužen za infrastrukturu Nihat Asanović kaže da će se koristiti svaki sunčan dan za izvođenje radova, jer je cilj da se građanima stvore što bolji uslovi za život. Za asfaltiranje puta u dužini od 2,3 km u selu Orlje, Muamer Zukorlić potrošio je više od 1 000 000 eura državnih para. Put je do njegovih stambenih objekata i imanja koštao toliko da je za isti novac moglo da se sredi 20 ulica, ali svi pristupni putevi do džamija, o kojima govori u posljednje vrijeme. Glavni imam Medžlisa Novi Pazar Islamske zajednice u Srbiji, Asmir Crnovršanin, jedan je od onih koji su nasilnički ušli u salu Skupštine. On je tu došao, kako je rekao, da traži asfaltiranje puta do džamije. Međutim, kada je shvatio da smo u prethodnom prilogu građanima predočili istinu, da su mu svi putevi koji vode prema njegovim kućama u ulici Ive Andrića i onom prema Melajskoj džamiji asfaltirani, Asmir Crnovršanin je, pravdajući se za neistine koje je izgovorio na svom Facebook profilu, objavio fotografije puteva prema džamijama koje nisu asfaltirane. Postavlja se pitanje, kome su te fotografije još bile upućene, da li njegovom lideru Muameru Zukorliću, koji troši do sada 100 000 000 dinara za asfaltiranje puta u selu u kojem je rođen. Kao i u mnogim situacijama do sada, tako i sa asfaltiranjem ulica. Muamer Zukorlić je prvo izvukao ličnu korist. Preče mu je bilo da sredi put do svojih stambenih objekata u rodnom selu Orlje, nego pristupe džamijama po kojima navodno džematlije lome noge. Za više od 1 000 000 evra, koliko je utrošeno za asfaltiranje puta, procenjuje se da su svi putevi prema džamijama mogli da budu asfaltirani sa svom pratećom komunalnom infrastrukturom, ali i još 20 ulica u Sandžaku. Kako saznajemo od nadležnih, ovaj projekat Zukorlić je izveo bez građevinske dozvole opštine Tutin, protiv zakona Republike Srbije. Prema oceni mnogih, traženje dozvole od gradske uprave Novog Pazara je samo način da se opravdaju sredstva ili obmane javnost da navodno postoji neki novac za asfaltiranje puteva, a se u cilju prikupljanja političkih poena uoči izbora za Bošnjačko nacionalno vijeće. Gradska uprava Novog Pazara je u posljednjih 10 godina sredila niz ulica koje vode prema džamijama. Projekti za asfaltiranje ulica koji su gradonačelniku Novog Pazara dostavljeni su projekti koji ne postoje od 2015. godine, tako da ne postoji osnova za dobijanje dozvole u skladu sa propisima koji se moraju poštovati. Kazala je, između ostalog, Pemba Đanković iz Odjeljenja za urbanizam i izgradnju Gradske uprave Novi Pazar. Ona je, gostujući u emisiji Život grada, objasnila postupak izdavanja dozvola za asfaltiranje ulica te procedure o projektnoj dokumentaciji.
Sam postupak izdavanja dozvole je regulisan odredbama zakona o planiranju i izgradnji. Negde govorimo o odredbama od poslednjih ili najvećih izmena 2015. godine koje je zakon doživeo i da bismo negde govorili koja procedura je potrebna i koja tehnička dokumentacija zavisi sam opis radova. Da li su vam ti radovi rekonstrukcija, adaptacije, investiciono održavanje ili slično. Najčešće to je investiciono održavanje, odnosno negde da se obezbedi eksploatacija tog objekta ili te ulice koja se takođe smatra objektom i minimum tehničke dokumentacije koju morate da imate jeste tehnički opis i popis radova. Druga stvar jeste da je investitor taj koji se delegira kao nosilac tog projekta, grad Novi Pazar, kao nosilac javne svojine. Postoji zakon o javnoj svojini koji reguliše ko može biti nosilac tih oblika, koji su oblici svojine i ko može biti isključivi nosilac prava na tim oblicima svojine, a to nikako ne mogu biti ni građani, ni meštani. I taj termin javno koristi da bi govorila da je to neko opšte dobro svih nas, ne osporavajući pravo nikoga na bilo kojem delu tog zemljišta. I treća stvar, znači, projekat mora biti potpisan od strane gradonačelnika, ali ne u smislu da daje saglasnost, nego da je on taj koji se slaže sa tom vrstom radova, kako finansijski, kako u opisu, kako na način koji je predviđen, kao i vi, kao i bilo koji drugi građanin, kad se saglašava sa vrstom projekta za svoj objekat i za svoju kuću. Projekti koji su gradonačelniku dostavljeni su projekti koji ne postoje od 2015. godine. Znači, ne postoji mogućnost zakonska ni da postoji mogućnost zakonska da predate zahtev, ali bi grad kao i što je bio ranije, bio odbijan zbog takvih uslova i građanima se nikakva usluga ne bi učinila. Znači, prvo, govorimo da ti projekti nisu bili dobri. Drugo, da nema ni brojeve parcela na kojima se planira izvođenje radova, tako da ni ne znamo ni da li su rešeni imovinsko-pravni odnosi. U saradnji sa gradonačelnikom i njegova negde težnja je bila da se pomogne samim meštanima, je i dogovoreno da se ti nedostaci otklone kako bismo mi ušli u postupak izdavanja dozvola, odnosno kako bi nam bili predati zahtevi i negde ti problemi unapred otklonjeni. Znači, nije problem predati zahtev, ali je problem dobiti dozvolu u skladu sa propisima. Druga sjednica Saveta Raškog upravnog okruga održana je danas u Novom Pazaru, a domaćin je bio gradonačelnik Nihat Biševac. Gradonačelnici okolnih gradova i predsjednik Raškog upravnog okruga Nebojša Simović razgovarali su o bitnim temama za lokalne samouprave u ovom okrugu. Na dnevnom redu bila je analiza najaktuelnijih problema koje opterećuju gradove i opštine, kao i sagledavanje mogućnosti za njihovo rešavanje. Sjednici su prisustvovali gradonačelnik Kraljeva i predsjednici opština Vrnjačka Banja, Tutin i Raška. Članovi saveta razgovarali su o najbitnijim političkim, ekonomskim i bezbjedonosnim pitanjima. Posebnu pažnju posvetili su aktuelnoj situaciji u Novom Pazaru. Sa ciljem da podrži sprovođenje lokalnog akcionog plana i ekonomski osnaži interno raseljena lica i povratnike, grad Novi Pazar u partnerstvu sa muslimanskim humanitarnim društvom Merhamet Sandžak predstavio je novi projekat pod nazivom Novi Pazar za bolje uslove života interno raseljenih lica i povratnika, koji će se realizovati do 2020. godine uz financijsku podršku Evropske unije. Kroz ovaj projekat predviđena je dodela 10 montažnih kuća, 10 paketa građevinskog materijala i 20 grantova za ekonomsko osnaživanje interno raseljenih lica i povratnika po sporazumu o readmisiji. Na promociji projekta Novi Pazar za bolje uslove života interno raseljenih lica i povratnika, gradonačelnik Nihat Biševac je istakao da ovaj grad sve više postaje pouzdan partner kako za Evropsku uniju, tako i za druge. Grad Novi Pazar je prepoznat ne samo u regionu, nego u celoj Srbiji, kao grad koji je jedan od gradova koji najviše izdvaja za socijalnu zaštitu. Znamo da u našem gradu ima sugrađana kojim je ta socijalna zaštita potrebna i mi iz godine u godinu uvećavamo budžet za socijalna davanja, a upravo puno nam znači, velika je pomoć
kroz projekte koje sa Evropskom unijom sprovodimo, a znamo da smo u nekoliko navrata skoro imali projekat Novi Pazar za nove poslove, gde smo upravo omogućili da se zaposli 30 mladih lica, 20 mladih lica da počnu samostalno svoj posao, gde smo im pomogli uz novčana sredstva, gde smo platili opremu, plaćena im je oprema kroz projekat. Projekat koji ima cilj da podrži sprovođenje lokalnog akcionog plana i ekonomski osnaži interno raseljena lica i povratnike po sporazumu o readmisiji, realizovat će se do jula 2020. godine, do kada bi trebalo da Novi Pazar postane još povoljnije mesto za život. Mi se trudimo da to takav ambijent stvorimo, zahvaljujući pre svega našim donatorima, pre svega delegacije Evropske unije i nadležnim resornim ministarstvima Republike Srbije. Znači, ovo je jedan novi projekat čiju realizaciju smo otpočeli, da smo napravili promociju ovog projekta. Projekat se zove Novi Pazar za bolje uslove života za interno raseljena lica i povratnike po sporazumu o readmisiji. A projekat je bio na konkursu delegacije Evropske unije 2017. godine i dobili smo na tom konkursu, dobili smo 359.000 eura, učešće grada je 10%. Inače, ovaj projekat deo je šireg programa Evropske unije kroz podršku održivim rešenjima za interno raseljene i reintegraciju povratnika, ukupne vrednosti 5,65 miliona evra. Realizuje ga grad Novi Pazar u partnerstvu sa muslimanskim humanitarnim društvom Merhamet Sandžak. Srpska vojska i policija izvršile su zločine nad Bošnjacima Sandžaka za koje do danas niko nije odgovarao, rekao je na konferenciji za medije kandidat sa liste Samopredjeljenje Salih Hod. On je istakao da Bošnjaci Sandžaka nisu srpsku vojsku i policiju i druge službe bezbjednosti s pravom doživljavali kao preteću oružanu silu. Tako će biti sve dok se odgovorni ne procesuiraju. Jedan od programskih ciljeva liste Samoopredjeljenje jeste i rasvjetljavanje i procesuiranje svih ratnih i drugih zločina počinjenih nad Bošnjacima u Sandžaku u periodu od 1990. do 2000. godine i kažnjavanje odgovornih, rekao je Salih Hod. On je podsjetio da su u ovom periodu Bošnjaci preživjeli organizovani državni teror od strane režima Slobodana Miloševića. Potrebno je donijeti novi zakon o lustraciji, koji bi se obuhvatili i procesuirali svi pripadnici državnih organa koji su učestvovali u planiranju, organizovanju i sprovođenju zločina nad Bošnjacima u ovom periodu. Iz tih razloga, dok se ti zločini ne rasvijetle i počinioci kazne, Bošnjaci Sandžaka, srpsku vojsku i policiju, druge službe bezbjednosti sa punim pravom doživljavaju kao preteću oružanu silu i objektivnu opasnost po život. Hod je podsjetio na zločine u Štrpcima, Sjeverinu, Kukurovićima, otmice ubistva, montirane političke procese, ali i na vojno-policijsku torturu kroz koju je prošlo, prema njegovim riječima, 17.500 Bošnjaka. On je rekao da je rasvjetljavanje, a i kažnjavanje zločina realna potreba Bošnjaka i jedan od zahtjeva koji su sadržani u zahtjevima Bošnjačkog nacionalnog vijeća za reviziju akcionog plana za manjine u okviru pregovaračkog poglavlja 23. United Grupa i SBB lansirali su TV platformu najnovije generacije E.ON. Na svim ekranima, tabletu, smart telefonu, računaru i sa najvećim brojem unapređenih funkcionalnosti do sada, E.ON mijenja postojeći D3 Go. Uz to, velika novina je da E.ON od samog starta je dostupan i na smart televizorima. Naša kuća, Radio Televizija Novi Pazar, jedna je od dvije regionalne televizije iz Srbije koja je zbog visokih tehničkih karakteristika i profesionalnih normi uvrštena u ovaj sistem. Ovo praktično znači da gledaoci u cijelom svijetu mogu da prate naš program ukoliko posjeduju smart televizor ili mobilni telefon. Lansirana je najveća tehnološka inovacija u regionu koja će promijeniti način gledanja televizije i donijeti potpuno novo iskustvo gledanja TV kanala bez kablova,
satelitskih antena i ostale opreme. Vaš TV postaje Smart TV, a radio televizija Novi Pazar postala je jedina smart televizija iz Sandžaka, koja gledaocima u zemlji i svijetu nudi neograničene mogućnosti. Započnite gledanje našeg dnevnika, vijesti, screen sporta, odgovora, amfiteatra, islamskog programa, Rijeke pravoslavlja, emisije DNK, oranica, naših priča, zastora i tako dalje. I to kad god vama odgovara, ne obazirući se na vrijeme emitovanja emisije. Premotavajte video sadržaj unazad nedjelju dana. Gledajte nas bilo gdje u svijetu. Kao lider u oblasti informisanja, Radio Televizija Novi Pazar, zajedno sa najvećim televizijama, pridružila se ovoj inovaciji. Ušli smo u najnoviju platformu E.ON, to je Smart TV i može da se prati u celom svijetu. Jedna smo od dve regionalne televizije u celoj Srbiji koja se našla u tako ozbiljnom paketu, što je posebno značajno za našu dijasporu. Dosad su morali da imaju posebne uređaje i druge operatere sa kojima smo također imali saradnju da bi mogli da nas prate, a sad im je dovoljno da imaju samo Smart TV aplikaciju i da mogu da nas vide gdje god da su. Da bismo se našli uopšte u društvu svetskih televizija i priznatih medija, mi smo morali da ispunimo nekoliko veoma važnih i značajnih standarda. To su pre svega tehnički kapaciteti, naši kadrovski potencijali i naravno program kojim zadovoljavamo sve svetske standarde. Svim gledaocima je potrebno samo da imaju internet, sve ostalo imaju na svom TV prijemniku i preko Smart TV aplikacije mogu da nas gledaju gdje god da su. E.ON pruža iskustvo na svim uređajima, što znači da su televizori, računari, telefoni i tableti međusobno povezani. Tako da, na primjer, ukoliko počnete da gledate dnevnik na telefonu, možete nastaviti gledanje na vašem TV aparatu. Izlaskom na Neo platformu, našim gledaocima omogućavamo lakši pristup našem programu. I ne samo to, već smo se na ovaj korak odlučili da bi naši gledaoci mogli i da uštede. Ukoliko posjeduju kablovsku SBB televiziju u Srbiji, onda u cijelom svijetu besplatno mogu pratiti veliki broj kanala, među njima i naš program. Akademska inicijativa Forum 10 je u partnersku saradnju sa Centrom za razvoj Srbije održala tribinu u okviru projekta Pokreni društvo, koja je imala za cilj predstavljanje projekta i rezultate projekta u okviru kreiranja lokalnih akcionih planova koje su učesnici sprovodili proteklih nekoliko mjeseci. Fatmir Mavrić iz Foruma 10 je zahvalio Ministarstvu spoljnih poslova Republike Bugarske koja je podržala sve projektne aktivnosti. Cilj projekta je pre svega bio da se mladi ljudi, mladi aktivisti, studenti i učenici uključe u društveni život, da svojim aktivnim učešćem deluju u pogledu kreiranja lokalnih akcionih praktičnih politika koje imaju za cilj pronalaženje problema, iznalaženje rešenja istih i predstavljanje rezultata sopstvenog rada, istakao je Fatmir Mavrić iz akademske inicijative Forum 10. Projekat je ono što moramo i čiju zahvalnost dugujemo jeste Ministarstvo spoljnih poslova Republike Bugarske koje je celokupne aktivnosti, projektne aktivnosti podržalo. Što se tiče aktivnosti, u Novom Pazaru su održana dva jednodnevna seminara na kojima su naši učesnici u projektu stekli metodološka znanja koja su potrebna za izrade lokalnih akcionih planova. Sam projekat je pre svega bitan jer su naši mladi aktivisti stekli znanja i oni će uspeti samostalno da u nekom budućem vremenu potpuno samostalno naprave, odnosno sačine neki lokalni akcioni plan o problemima za oni koji smatraju da su bitni. Sanela Zenović jedna je od učesnica u projektu Pokreni društvo i radila je na akcionom planu pod nazivom Podsticanje zapošljavanja na osnovu kompetencija, a ne na osnovu pripadnosti političkoj partiji. Problem je važan iz prostog razloga što on na neki način, da kažem, ograničava sve one pojedince koji nisu ili iz nekog razloga prosto ne žele da budu pripadnici određenoj političkoj partiji, a opet sa druge strane žele da stupe u radni odnos. E upravo rešavanjem ovog problema mi ćemo pružiti mogućnost svim onim pojedincima koji, prosto da kažem, nisu politički nastrojeni, da rade na određenoj poziciji ukoliko im svakako to njihov obrazovni nivo i dozvoljava. Ona je istakla da mladi dosta mogu da utiču na rešavanje ovog problema ako zajednički deluju i da o problemu treba javno pričati. Predstavom Zbrka oko vuka glumci regionalnog pozorišta Novi Pazar obilaze gradove širom zemlje.
Predstavili su se i na 11. festivalu profesionalnih pozorišta za djecu i mlade, Mladi Joakim. Pozorište će nastaviti saradnju sa pozorištima u Srbiji u cilju predstavljanja svog grada, ali i grada Novog Pazara u što boljem svjetlu. Na 11. festivalu profesionalnih pozorišta za decu i mlade Mladi Joakim, na kojem su učestvovali i glumci regionalnog pozorišta Novi Pazar, ove godine bilo je prijavljeno 11 predstava iz 7 od ukupno 15 pozorišta koje sačinjavaju zajednicu profesionalnih pozorišta Srbije. 13. ovog mjeseca smo igrali u Kraljevačkom pozorištu koje je bilo prepuno, izvanredna atmosfera, predivna publika. 17. smo bili u Užicama gdje smo učestvovali također po prvi put na festivalu dečjih predstava Mali Joakim. Prošli smo selekciju i tamo je isto bila izvanredna atmosfera, prepuna sala. Nakon toga već smo 23. ovog mjeseca, oktobra, u prepodnevnim satima u Puls teatru u Lazarevcu igramo predstavu, u popodnevnim satima istu predstavu igramo u Lajkovcu. Već sutra dan 24. oktobra u Beogradu otvaramo jedan veliki festival pod nazivom Festić, festival za decu, i naša predstava će otvoriti taj festival. Zaista izvanredna saradnja našeg pozorišta sa svim ostalim pozorištima u Srbiji. Ono što jeste još jedna novina, da već od sutra, znači 19. oktobra, krećemo jednu veliku koprodukciju sa Lazarevačkim pozorištem. Deo našeg ansambla će već sutra biti tamo i počećemo da radimo to jedno veliko delo i očekujemo premijeru negde u decembru mesecu. Pozorište vrši snažan uticaj na decu koja mu prisustvuju i odgovornost stvaralaca pozorišta je velika, pa je predstava u produkciji regionalnog pozorišta Novi Pazar pod nazivom Zbrka oko Vuka izvedena kao urnebesna komedija nadograđena posvećenom igrom ansambla. U galeriji multimedijalnog centra sutra će biti otvorena izložba radova prošlogodišnjeg saziva likovne kolonije Sandžak inspiracija umjetnika, te diskusije na temu umjetnost u Sandžaku. Pokrovitelji kolonije su grad Novi Pazar i Ministarstvo kulture, a otvaranje izložbe zakazano je za 19:30. Narodna biblioteka Dositej Obradović donirala je 100 knjiga okružnom zatvoru u Novom Pazaru, čime je proširen fond knjiga namijenjen zatvorenicima. Upravnica zatvora Sabina Dolovac ovom prilikom je izjavila kako je ovo obogaćivanje knjižnog fonda za lica lišena slobode veoma značajno i potrebno. Vrijeme u dnevniku rezervisano za sportske aktuelnosti. Miljan Ninić donosi najvažnije vijesti iz svijeta sporta. Dobar uspjeh novopazarskih kickbokserki reprezentativki Srbije, Miljane. Tako, Jacu, nastavili su sjajan niz u Slovačkoj. Reprezentativke Srbije u kickboksu, Ajla Lukač i Sajde Bukvić, plasirali su se danas u finale discipline low kick na Evropskom prvenstvu u Bratislavi. Lukač je u polufinalu u kategoriji do 56 kg pobedila dvostruku prvakinju sveta Ivonu Njerodu iz Poljske sa 3-0, dok je evropska i svetska šampionka Bukvić u konkurenciji takmičarki lakših od 52 kg istim rezultatom savladala Ruskinju Anu Poskrebišjevu. U borbi za zlato Lukač će odmeriti snage sa Italijankom Nicole Peronom, koja je slavila protiv Irine Parahine iz Rusije sa 3-0. Bukvić će se u finalu sastati sa francuskinjom Delphine Genon, a ona je u polufinalu jednoglasnom odlukom sudija dobila Luciju Regvat iz Hrvatske. Klub malog futbala Novi Pazar dočekuje ekipu Ivanjice u 6. kolu prve futsal lige Srbije. Pazarci, koji su vezali dve pobjede, trenutno su petoplasirani na tabeli sa 9 bodova, dok je debitant u elitnom rangu iz Ivanjice na 10. mjestu ima 3 boda. Sutrašnja utakmica u dvorani Pendik počinje u 18:30. Posle dve uzastopne pobjede, šestoplasirani rukometaši Novog Pazara gostuju Rudaru, ekipi koja je trenutno predposljednja u Superligi. Utakmicu u Kostolcu na programu u subotu 19:00. Jedan od najboljih u pobedama Novog Pazara nad Partizanom u Beogradu i Kikindom u dvorani Pendik, Stefan Šapunjić, priznaje da su vezani trijumfi podigli samopouzdanje kod igrača. Ekipa Kostolca, iskreno mislim da je kvalitetna i jako, jako nezgodan teren, obzirom da ekipa je dugo godina na broju sa jednim kvalitetnim pojačanjem, Padežaninom, koji je prošle godine nastupao za vice šampiona.
za Železničar. Očekujem tvrd meč, ali moja ekipa je jako veliko samopouzdanje stekla i verujem da će ići na pobedu. Iako još nije napunio 22, već 4 godine igra domaću Superligu, priznaje da je kvalitet najjače lige slabiji nego prošle sezone. Moja ekipa konkretno je jako, jako kvalitetna u ovom sada zbiru snaga. Očekujem iskreno jako velik, jako visok plasman na kraju sezone. Duga je liga zaista, ima da se igra, pogotovo što je jako specifičan ovaj sistem takmičenja ove godine. Mislim da je objektivno negde peto mesto naš domet, ali mislim da možemo i više od toga. Uobičajeni odlazak velikog broja igrača u inostranstvo pruža priliku mladima da pokažu jesu li za najveću scenu. Nosioci igre u Novom Pazaru su osim Šapunjića i momci rođeni 1998. Savoslav Uljica, Boris Radivojević i Aleksa Milošević. Sljedeće godine za početak sezone će biti značajno kvalitetnija liga, obzirom da će oni steći iskustvo u ovoj sezoni. Gde sebe vidi za nekoliko sezona? Mislim da bi to bila neka španska liga, obzirom, ako mislite na klub, mislim da dopada mi se Španci kako igraju rukomet i sami vidimo da su najbolji treneri danas koji predvode evroligaške ekipe iz Španije, tako da mislim da voleo bih jednog dana da zaigram u Asoba ligi. Novi Pazar je posle dve startne pobjede u vodećem kvartetu Košarkaške lige Srbije. Plavi će pokušati tu da ostanu i posle prvog ovosezonskog gostovanja u Starim Banovcima. Pazar je ligaško takmičenje otvorio s dve sigurne pobede na domaćem terenu, dok ekipa Dunava ima dva ubedljiva poraza. Želja je da se nastavi s uspesima. Idemo na pobedu, samo za to znamo, i idemo na pobedu da bijemo tu takmicu i da čekamo Tamište 3-0 skoro. Protivnik igra drugačiju košarku od prethodnih rivala, Vojvodine i Beovuka 72. Gostujući teren je svakako otežavajuća okolnost, ali čekamo našeg trenera da postavimo scouting, da vidimo kako ćemo voditi u takmicu i kako ćemo se postaviti prema njoj, pa ćemo da sve o sebe da dobijemo. Iako ima tek 21 godinu, bek Petar Ivanović igrao je KLS još u sezoni 2015-2016. Tada je branio boje Jagodine i Tamiša. U prva dva kola prosek mu je 13,5 poena uz 42% šuta iz igre, 3 skoka, 2,5 asistencije i 2 osvojene lopte za nešto više od 23 minuta na parketu. Očekujemo još bolje partije u nastavku sezone, ali dobro, korektno za sad. A može li Novi Pazar da do kraja ostane u vodećem kvartetu? Šanse su velike i radimo na tome da iz utakmice u utakmicu budemo sve bolje i bolje, i to i pokazujemo, ja mislim. Dunav i Novi Pazar igraju u subotu od 20 sati u Starim Banovcima. U Novom Pazaru u petak promjenljivo oblačno, ali dalje relativno toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umjeren sjeverozapadni vjetar, minimalna temperatura od 8 do 14, maksimalna dnevna i do 24 stepena. U Novom Pazaru lepo vreme i dalje traje. Prognostičari kažu da će u petak ujutru biti promenljivo oblačno sa uslovima za slabu kišu, ali tokom dana biće i dalje relativno toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren sjeverozapadni vetar, minimalna temperatura iznosiće 14, a maksimalna dnevna 21 stepen. Ipak, nemoj da vas zavara ovo produženo miholjsko leto, nego se pre podne ipak toplije obucite, a kasnije u sunčanom danu uživajte i iskoristite dan najbolje što možete. Informacijama o vremenu u dnevnik privodimo kraju. Još jednom vas podsjećamo na kratak pregled najvažnijih vijesti dana. Ko ima pravo da naredi policiji da ne vrši svoju službenu dužnost i zašto policija štiti nasilnike? Samo su neka od pitanja sadržana u saopštenju za javnost Sandžačke demokratske partije. Pribojska ulica u naselju Lug dobila još jedan uređen krak. U Novom Pazaru danas održana druga sjednica Savjeta Raškog upravnog okruga na kojoj su analizirani aktuelni problemi sa posebnim akcentom na trenutnu situaciju u Novom Pazaru. Predstavljen projekat Novi Pazar za bolje uslove života interno raseljenih lica i povratnika, koji ima za cilj podršku sprovođenju lokalnog akcionog plana i ekonomskog osnaživanja interno raseljenih lica i povratnika. Novopazarke Ajla Lukač i Sajda Bukvić u finalu low kicka na evropskom prvenstvu u Bratislavi. Vrijeme sutra promjenljivo oblačno, ali i dalje toplo za ovo doba godine. Temperatura do 24 stepena.
ali o najnovijim vijestima iz ovog regiona čitajte na našem web portalu www.rtvnp.rs, na društvenim mrežama i mobilnim aplikacijama vaše televizije Novi Pazar. Cijenjeni gledalci, Dnevnik je završen. U ime ekipe koja je pripremila i realizovala Dnevnik, hvala za pažnju. Ostanite dalje uz naš program. Prijetno večer.